Magdalini, iz koji beše isterao sedam demona. I ona otide te javi onima što su bili s njim, koji plaka, koji ridahu. Kad su ušli u selo, i oni otišavši javiše ostalima, ali ni njima ne verovaše. Imenom mojim izgonit će demone, govorit će novim jezicima, polagat će ruke i ozdravljat će. Sede Bogu sa desne strane, a oni otidoše i Ženove stradače slovaše i